U subotu 28. decembra u klubu Time, koji se nalazi u ulici Pere Dobrinovića, sve goste ovog kluba zabavljala je poznata grupa In Vivo. Nastup je počeo sa njihovim hitom Moje leto, a nakon toga usledile su i druge pesme ove poznate grupe, a na repertoaru su se našle i pesme njihovih kolega. Svi gosti noćnog kluba Time uživali su u nastupu grupe In Vivo, a oni koji nisu posetili ovaj klub trebalo bi da dođu jer će svakog vikenda biti organizovana dobra svirka i nastupaće vrhunski gosti.